Poštovana braćo, poštovani gledalci našeg Facebook emisije Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Večeras, kada sunce zađe sa zapadne strane Žepačkih planina, Mubarak Šahr Ramazan će od nas otići, a nastupit će prvi Ševal, to jest Ramazanski Bajram 1441. hidžarske godine. U Ramazanskoj školi duhovnosti smo učili i nadam se, braćo i sestre, da smo konačno dobro naučili da istinske vrijednosti počivaju na sljedećim temeljima. Temelj istinske vjere je temelj koji nam daje spoznaju da čovjek, vjernik, nikada nije sam i nikada ne može biti beznadežan. Naravno, uslov je da je naša vjera istinska, iskonska i čista poput vode na izvoru, na našem studencu, na tom zdencu. Vjera je permanentna misao da nas Bog dragi neprestano posmatra i promatra, pa iako mi njega ne vidimo, on nas vidi. U ovom Mubarak Ramazanu, kojeg smo proveli pod mjerama pandemije, naučili smo da dragi Bog nije zatvoren u bogomoljama, u džamijama, u crkvama, u sinagogama, u havrama, već je on uzvišeni svugdje. Sljedeće što smo u ovom odlazećem Mubarak Ramazanu naučili jeste da život kojeg živimo i nije naše vlasništvo, već je to dar Allahov, dakle svetost kojoj treba prilaziti vrlo oprezno, sa krajnjim respektom, kako bi taj dar Allahov, koji se život zove, što duže trajao. Učili smo i konačno se nadam da smo naučili da je porodica osnovna ćelija svakoga društva. Porodične vrijednosti su neprevaziđene i ako nam ova ćelija oboli, onda imamo karcinom, imamo rak društva. Nema ili ne bi smjelo biti tog modernizma i tog modernističkog pokreta koji bi porodicu i porodične vrijednosti uništio, jer bi na taj način i bili i mi sami uništeni. U Mubarak Ramazanu smo naučili i konačno shvatili koliko nam je komšija važan. Komšija nam je važan skoro kao i član porodice. Zato, braćo i sestre, nikada, ali stvarno nikada ne bi smjeli leći siti, a naš komšija da gladan bude. Nije uopšte bitno kakva je glad u pitanju, da li fizička ili duhovna. U ovom pandemijskom Ramazanu smo učili i trebali smo naučiti da su svi ljudi i sve žene na cijelom svijetu zemaljskom sinovi i kćeri Adema alejselama i Hazreti Have radijallahu anha. Jedan nam je otac svima i jedna nam je majka svima, pa prema tome niko od nas nema prednost nad drugim bratom i drugom sestrom, osim po svjesnosti Boga dragoga. Vidjeli ste
da COVID-19 ne bira. I vidjeli ste da niko nije imun. Ali, braćo i sestre, kada se udružimo, kada se usistemimo, kada se vrhunski dobro organizujemo i kada se konačno uljudimo i najveće nevidljive neprijatelje mi pobjeđujemo. Braći i sestre, Ramazan odlazi, ali ne odlaze i ove ramazanske vrijednosti koje trebaju da ostanu i da žive s nama. Zato nastavimo da živimo ramazanski i poslije Ramazana. Poslanik Muhammed sallallahu alejhi ve sellem kaže: Amantu billahi thumma istaqim. Vjeruj u Allaha i u tome budi ustrajan da bi bio trajan. U to ime svim Bošnjacima i svim Bošnjakinjama na općini Žepče, svim muslimanima i muslimankama i konačno svim ljudima dobre volje na sve 4 strane svijeta čestitam ramazanski Bajram riječima Bajram Šarif Mubarek Olsun.